Na međunarodnoj konferenciji o specijalnim ekonomskim zonama i zonama slobodne trgovine, koja je održana u New Delhi u Indiji, organizovane su i diskusije o globalnim mogućnostima unapređenja indijskih zona. Konferenciji je prisustvovao i Dragan Kostić, direktor slobodne zone Pirot i član borda direktora Svetske organizacije slobodnih zona. Kostić je učestvovao i na panel diskusiji replikacija učenja iz uspešnih priča međunarodnih zona slobodne trgovine u indijski kontekst. Održana je naučna konferencija o slobodnim zonama gde smo imali prezentaciju u kojoj smo predstavili slobodne zone Evrope i naročito slobodnu zonu Pirot i tu razgovarali sa onima koji se bave investicijama u slobodnim zonama u svetu. Konferencija je bila i prilika za predstavljanje primjera dobre prakse i razmenu iskustava. Prvog dana govorili smo o slobodnim zonama i njihovom doprinosu razvoju ekonomije, a drugog o saradnji luka i slobodnih zona u budućnosti. Na skupu smo predstavili dosadašnje najbolje iskustva u svetu, Kolumbiji, Dominikanskoj republici, Argentini, Afričkim zemljama i Evropi, konkretno u Srbiji. Skup je prilika da govorimo o izazovima, ali i primjerima dobre prakse. Ova konferencija je razmena znanja i bila je veoma, veoma uspešna. Tokom konferencije održan je i sastanak borda direktora Svetske organizacije slobodnih zona. Na bordu se razgovaralo o budućnosti organizacije. Dali smo dobar doprinos time što smo predložili da se organizacija u sljedećem periodu razvija naročito u pravcu prenosa znanja o slobodnim zonama, kako državama, tako i korisnicima slobodnih zona i budućim investitorima, a druge strane da se što više razvija u pravcu davanja servisa svojim članicama. Time će Svetska organizacija slobodnih zona biti veoma potrebna svojim članicama jer će moći da im pruži ono što druge organizacije ne mogu. Konferenciju u Indiji organizovala je Svetska organizacija za slobodne zone uz podršku Ministarstva trgovine i industrije vlade Indije.